Za Hrvate ne postoji veće zlo od Beogradske skupštine. 13 stoljeća življenja pod raznim državama i raznim sistemima je ništa prema onome što smo imali u zadnjih 100 godina kad nam je komandirala Beogradska skupština. Ta skupština je danas i skupština države Srbije, a dok je Srbija bila u Jugoslaviji, onda je imala posebnu zgradu za skupštinu Socijalističke Republike Srbije. I kad gledamo danas događanja u toj Beogradskoj skupštini, u toj istoj zgradi, onda je jasno da stvarno takvo zlo vjerojatno ne postoji u političkom smislu na svijetu kao što je ta Beogradska skupština. Koliko je tu deneseno zakona, januarskih diktatura i koliko je Hrvata stradalo zbog te Beogradske skupštine, hvata me jeza gledajući današnja događanja u toj skupštini kad su samo Srbi i delegati, i poslanici, i predsjednici skupštine. Ali opet, ta skupština ima svoju neku negativnu karmu i možda bi jedino rješenje bilo tu zgradu srušiti. A Hrvate bi posjetio, ili bolje reći informirao, da je baš u toj skupštini gdje skakuću i viču i urliču narodni poslanici, da je u toj skupštini na tom istom mjestu ubijen i Stjepan Radić. I onda gledajući taj košmar u Beogradskoj skupštini, gdje se sukobljavaju razne vrste srpskog četničkog pokreta, pomislih kako je to izgledalo tada kad je još djelovao i pištolj i kad je ubijen Stjepan Radić.